Kako ćemo konstruisati ugao od 150 stepeni? Prvo da vidimo kako ćemo ugao od 150 stepeni zapisati kao zbir nekih uglova koje znamo da konstruišemo. Jasno je da se 150 stepeni može napisati, dobiti kao zbir sljedećih uglova. 60 stepeni plus 60 stepeni, to bi bilo 120 stepeni. I na ta dva ugla bi, odnosno na zbir ta dva ugla bi trebalo da dodamo još ugao od 30 stepeni. Sva tri ugla znamo da konstruišemo, pa ćemo tako dobiti ugao od 150 stepeni. Da krenemo. Kao i uvek, krećemo od poluprave. Neka to bude poluprava OP. Uzimamo proizvoljan otvor šestera za konstrukciju ugla od 60 stepeni i crtat ću malo veći luk, jer jasno je da je ugao od 150 stepeni veći i od ugla od 120 stepeni. Sada vidimo ovdje da imamo 60 stepeni plus 60 stepeni. Za ugao od 60 stepeni potrebno je da ne menjamo otvor šestera, proverimo i dalje je isti poluprečnik. Iglu šestera postavljamo u presek luka i poluprave OP, povlačimo novi luk. Ja ću detaljno ovo raditi i ovdje će biti konstruisan ugao od 60 stepeni. Nadalje, treba da dodamo još jedan ugao od 60 stepeni. Tamo gdje se završio prvi ugao, a to je ovdje u ovoj tački gdje se luk završio, ide igla šestera i još jednom proverimo, isti je poluprečnik, isti otvor šestera. Postavljamo ovdje. Crtamo novi luk i na ovaj način smo dva puta preneli ugao od 60 stepeni. Posmatramo ovu tačku i povlačimo novu polupravu isprekidano jer još uvijek nismo dobili konačan ugao. Sada je potrebno da dodamo još 30 stepeni na ovaj ugao od 120. 60 plus 60 je 120. Kako ćemo dobiti ugao od 30 stepeni? Kada 60 stepeni podelimo na dva jednaka ugla simetrala. A gdje su nam tih 60 stepeni? Pa bit će ovdje. Opet isti poluprečnik da bih prenela ugao od 60 stepeni. Tamo gdje se završio ovaj luk ide igla šestera i crtam isprekidano. Ovdje bismo dobili ugao od 180 stepeni konačno, ali nama treba samo ovaj deo od 60, to je ovaj ovdje ugao koji treba da podelimo na dva jednaka ugla da bismo dobili ovaj ugao od 30 stepeni. Znači na ovih 120 dodajemo 30. 30 dobijemo tako što konstruišemo simetralu ovog ugla ovdje. Tog ugla. Kako se konstruiše simetrala? Uzimamo otvor šestera, možemo sada povećati ili smanjiti, nije bitno u odnosu na prethodno, ali ja ću malo smanjiti. Igla šestera ide u tu tačku, crtamo luk i za simetralu je bitno da sada ne menjamo otvor šestera sa druge strane. Igla šestera ide tamo gdje luk preseca drugi krak i evo crtam taj luk. U preseku ova dva luka dobila sam jednu tačku. Ta tačka će pripadati ovoj polupravoj koju ću sada da nacrtam. I povlačim tu polupravu i ovdje će biti ugao 30 stepeni jer je ovo poluprava simetrala. Ugla od 60 stepeni. Znači ovdje je, pisat ću 60 stepeni, ovdje 60 stepeni i ovdje 30, znači ukupno je 150 stepeni. I jasno da sam ovdje punom linijom nacrtala, to je drugi krak ovog ugla od 150 stepeni i bit će OQ. Znači ugao POQ
ima meru od 150 stepeni.